Kao što znate, ove sezone pratimo Red Bull X Fighters takmičenje. Iza nas su dvije utrke i dva puta je slavio Mur. Ali pred nama je sada utrka, odnosno takmičenje koje će se organizovati u Madridu. A šta će se tamo, odnosno šta bi se tamo moglo dešavati, vidjet ćemo u narednoj najavi. Ono što je Monako za svijet Formule 1, to je Las Ventas u Madridu za Red Bull X Fighterse. Mnogi kažu da je ovo mjesto sveti gral takmičenja. To i ne čudi jer su se upravo u Madridu rađale najveće zvijezde X-Fightersa, a tamo su izvedeni i neki od najboljih trikova u istoriji takmičenja. Stoga i ne čudi veliko interesovanje za treće ovo sezonsko takmičenje koje će se održati upravo u Las Ventasu 10. jula. 12 najboljih FMX vozača današnjice spremno je madridsku noć 10. jula pretvoriti u spektakl, a kandidata za pobjednika je zaista mnogo. Krenemo redom. Dvostruki pobjednik u ovoj sezoni sa maksimalnim brojem bodova, Clinton Moore, eventualnim trijumfom u Madridu, skoro bi osigurao šampionsku titulu ove godine. Do kraja bi mu trebali pristojni rezultati u Južnoj Africi i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Zato nema sumnje da Australijancu u Španiji neće nedostajati motiva. Planove bi mu mogao pomrsiti domaći takmičar koji tradicionalno odlično vozi na svom terenu, Dani Torres. Dani je nekadašnji šampion Red Bull X Fighter serije i u 11 nastupa u Madridu dva puta se penjao na najveću stepenicu pobjedničkog postolja. Nošen domaćom publikom, Torres bi mogao napraviti mnogo, pogotovo zbog činjenice što je u Grčkoj ostao bez bodova, pa bi se u borbu za titulu mogao uključiti samo pobjedom. No, još je nekoliko pretendenata za pobjedu u Španiji. Prvi od njih je Francuz Thomas Page, koji je 2013. godine pobjedom u Madridu ovjerio šampionski naslov, a pobjedio je i prošle godine. Dakle, Francuz bi mogao treću godinu za redom pokoriti Madrid, čime bi pomrsio planove o tituli Muru s obzirom da je trenutno na drugoj poziciji u ukupnom poretku. Prošlogodišnji šampion Josh Sheehan ove godine ne vozi na svom nivou i ima svega 45 bodova iz dvije utrke, pa će i on sigurno raditi sve da dođe do maksimalnih bodova kako bi se približio vrhu u ukupnom poretku. Bez šansi nije ni Levi Sherwood, koji je prošle godine u Madridu osvojio treće mjesto, a ove godine u Meksiku mu je pobjeda izmakla za dlaku. Ne treba zaboraviti ni novozelanđanina Rob Altberga, na čijem je kontu trenutno 65 bodova zahvaljujući trećem mjestu u Grčkoj. Podsjećamo, Las Ventas u Madridu je prethodnih 13 godina bio mjesto istinskog spektakla za Red Bull X Fighterse, pa nema sumnje da će tako biti i ovaj put.